Kandidati će polagati dva testa, test opšteg znanja i test posebnih znanja, zavisno od oblasti za koju su se opredijelili. Rezultati prijemnog ispita bit će poznati u ponedjeljak, 8. jula, a kandidati koji su položili prijemni ispit moći će da izvrše upis u periodu od 9. do 13. jula 2013. godine. Predaja dokumenata je u toku. Svi zainteresovani mogu predati dokumenta do petka 5. jula. Možemo reći da ima veliki broj zainteresovanih kandidata za upis na osnovne akademske studije, ali da nekako najveće, već tradicionalno interesovanje vlada za departman za pravne nauke, zatim od ove godine i departman za ekonomske nauke. Na smeru za pedagoško-psihološke nauke veliko interesovanje vlada za smer vaspitač djece predškolskog uzrasta i ove godine postoji nešto veće interesovanje u odnosu na prethodne godine za smjer germanistike na departmanu za filološke nauke. Za sve oni koji propuste junski upisni rok, tu je i septembarski upisni rok koji počinje 26. avgusta.